Kako se odnositi prema onima koji samo traže pažnju, koji se ponašaju na takav način djetinjasto, uglavnom bilo da su zaista djeca ili su odrasli ljudi. Ovo je čini mi se treći video oko ovog pojma, ove teme traženja pažnje. I sad, da ne ulazim u to zašto, ko, kako traži pažnju i kako da prepoznamo to, to pogledajte u onim prethodnim videima. Ali da se osprinimo na to, kada se već nađete pored takvih osoba, kako se sa njima odnositi, kako zapravo se odnositi ka tom problemu, jer to zaista jeste problem. E pa, tu možemo dvojako da gledamo stvari, odnosno da gledamo da li su to u pitanju djeca koja traže pažnju, naša ili tuđa djeca, sve jedno, ali djeca, znači veoma važno da razlikujemo to, ili su to odrasli ljudi. E sad, šta je sa ima između neki tineđerski dobi, doba, pa i oni ispadaju ili među odrasle ili među djecu, zavisi na kom, si, na kom su nivou, ali generalno djeca, mala djeca, ajde smatramo ih negdje, ne znam, do 10. 12. godine, recimo, a sve preko toga neka možemo da gledamo kao odrasle ljude i da se obhodimo prema njima na, na jednak takav način. Ele, a, kada posmatramo, ali prvo da gledamo ovaj, ovaj segment sa djecom, što je zapravo vjerovatno i, i važnije i ozbiljnije, a ponekada i teže, odnosno problem, problematičnije. Ele, oko čega tu trebate prvenstveno voditi računa? Jer pazite, djeca koja traže pažnju, ona zaista mogu imati stvarni problem, veliki problem, u većini slučajeva to nije slučaj, ono da se razumijemo, ali mogu imati zaista, pogotovo što su što su manja djeca morate znati prepoznati. Znači prva stvar jeste da um, prepoznajte stvarni problem i potrebu. Dakle, znači, to je, to je od velike i ključne važnosti za vas kao roditelje ili starije, starije ljude generalno, znači bilo da su vaša djeca ili tuđa djeca svejedno je, možda ste vaspitači, možda ste učitelji, možda ste nastavnici, što god, komšije, ne znam šta, stričevi te djece ili roditelji te djece. Ok, znači prva stvar jeste da zaista prepoznate, nemojte automatski odbacivati, jer pazite, možete da napravite veliku grešku, zaista veliku, veliku grešku, jer um, evo zamislite samo slučaj da, da napravite takvu strašnu grešku, da djete zaista ima veliki problem, da traži pažnju, Recimo, ajde, uzmemo nekog tinejdžera, primjer radi, evo sad mi to pada na pamet, uh, uzmimo recimo nekog dečkića, muškarca, tinejdžera, koji, koji um, ima problem, primjer radi, um, recimo da je homoseksualna orijentacija, ali to mi sad pada prosto na pamet, ajde, nema veze, što god je primjer a živimo u društvu koje to baš i ne prihvata i sad on ima naravno probleme da, da živi tu svoju prirodu i to sve, znači ima veliki problem, traži pažnju, vi to ne prepoznajete, ne, ne obraćate se tome, ne pričate s njim o tome kao roditelj i on završi tako što izvrši samoubistvo, znači ne da je Bože da se to desi, dakle da niste prepoznali stvarni problem, da ste odbacivali, to traženje pažnje. Šta god je u pitanju. Mislim, imam, čuo sam slučaje, nedavno je bilo, neki dečkić isto tako čini se 14 godina, ubio se zbog jedinica u školu. Zamislite to, znači ubio se zbog jedinica u školi, nije smio da dođe pred oči roditeljima. Dakle, u tim momentima morate zaista biti veoma oprezni i nije sve, iako ponavljam, većina traženje pažnje i, i djece je čisto ono traženje pažnje jer mi se može znači ono kao plačem zato što znam da će mama odmah da pritoči da me prigrli da me mazi i ja zapravo mi nije ništa jel Evo, um, prepoznati stvarni problem je ekstremno važno u slučaju da zaista postoji problem dakle ako postoji problem onda ćete se pozabaviti stvarnim problemom. I to je ok. Onda ćete naravno dati svu, svu, svoju pažnju, naravno da ćete se onda obhoditi prema tom problemu koji je stvaran, koji je koji zaista postoji. No, šta je sad ono, sa onom većinom slučajeva, koja je apsolutna većina slučajeva, znači ono 99,9% 99 slučajeva, kada traže pažnju, a ono ne postoji nikakav problem, znači traže pažnju, prosto radi traženje pažnje. E pa, prvenstveno, nemojte da hranite negativno ponašanje. Šta to znači da mojte da hranite negativno ponašanje? Ono kada, kada dijete hoće sve, znači čak god hoće, samo malo zakmeći i koriste to mali izlotvori jedni. <laughs> nemojte da nećete šalim se, naravno nisu nikakvi zlotvori, nego eto, mislim djeca dobrirodno koriste. A vi, roditelji, Čim on nešto hoće upre prsto vi odmah to dajete, odmah kupujete, odmah se... Nemojte to da radite, nemojte da mu hranite to ponašanje. Nemojte to da radite, jednostavno nemojte im davati sve. Neće biti dobro, neće izrasti u dobre ljude. A kad ne izrastu u dobre ljude ima će mnogo teže posljedice kasnije u životu, nego da ste im vi sada uskratili ih nečega, čega god, slatkiša nekog ili neke igračke ili, ili prosto pažnje. Jer oni će to tražiti i pa će tražiti. Dakle, nemojte da hranite negativno ponašanje. Ali, sa druge strane, postičite pozitivno ponašanje. Dakle, kada primijetite sve je okej okay, što vi ovaj, mm, ne hranite to negativno ponašanje i sve ostalo, ali naravno da primjećujete sve stvari. Logično je da sve primjećujete i sve vidite, ali se pravite da ne vidite. I kada radi nešto pozitivno, onda to, ono to ovaj, prosto potvrdi, kaže, je, ok, super se to radi, sve, ali bitno je, uvijek je bitno sa njima razgovarati kao sa odraslim ljudima, bez obzira koliko godina ima. I da tri godine imaju razgovaraš, tonom kao da razgovaraš sa odraslom osobom i razgovaraš riječnikom kao da razgovaraš sa odraslom osobom. Čak i koristiš izraze koje bi koristio u razgovoru sa odraslom osobom, iako znajući da to dijete neće razumjeti, te izraze neće razumjeti, ali nebitno je, to će ostati tamo negdje u glavi, jednog dana kada još malo podraste, sjetit će se to, toga i tog izraza i shvatit će šta ste govorili. Sve jedno je, on će po tonu razumijeti šta zaista govorite, šta zaista mislite. Četvrti način kako da se obhodite prema tom traženju pažnje jeste aktivno ignorisanje. Aktivno ignorisanje um, je to kada vi uh, zaista se trudite, pazite, zašto aktivno ignorisanje? Jedno je ignorisati kada ono, prosto ne primitiš, nemam pojma šta se dešava i to sve, mozak mi je ne znam gdje, um mi je ko zna gdje, u nekim mojim problemima i tako dalje, pa onda je ignorisanje zbog toga. Ne, ne, ne aktivno ignorisan, znači primjetim ja sve i vidim sve što se dešava, ali namjerno ignorišem, znači namjerno neću da se obhodim prema tome. Ono kmeči, traži pažnju, sve ali namjerno ga staviš sa strane, namjerno ga ignoriseš. Igraš se sa, sa drugim svojim djetetom, ali ne sa ovim koji traži pažnju. E, ali znajte jednu stvar, znači tu morate, morate da budete dosjedni, jer Kada počnete to aktivno ignorisanje, stvar se neće smiriti, nego će se samo pogoršati do jednog momenta. Znači, djete će početi da vrišti, da, da, da lupa, da, da plače, da histeriše, da sva šta radi, ne, i dalje ignoriši, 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 ignoriši. Sve do jednog momenta kada shvate da nema vajde, nema svrhe, ne, nema, jednostavno nema učinka, džaba im je sva ta histerija, ne dobijaju pažnju, kraj priče i onda prestanu. Ono jednostavno prestanu, to je to. Znači vidjet ćete da to do jednog momenta znači, eskalira, eskalira i podiže se i onda samo im klikne u glavi, nema od toga ništa, prestanu, ništa više, ne, ne, nema nikakve potrebe, ok, kraj priče. Dakle, tu morate zaista biti dosjedni i ne napraviti uh, tu grešku da vi ne možete da istrpite i u jednom momentu ipak popustite, podlegnete njihovoj manipulaciji, jer pazite, djeca vas manipulišu aktivno, oni vas manipulišu i vrlo, vrlo smišljeno vas manipulišu. Oni znaju to, svjesno to rade. Znači, nemojte misliti da oni ne znaju što rade. Znaju vrlo dobro, pe za koliko godina imaju. Okay. I na kraju, i kada dajete pažnju, ne dajte ih pod njihovim uslovima. Dakle, Šta to znači? Ne onda kada oni žele, onda kako oni žele, onda koliko oni, onoliko koliko oni žele. Ne. Ne. Ako i dajete pažnju, radite to onda kada vi smatrate da treba, onoliko koliko smatrate da treba i kako to treba raditi. Znači, apsolutno ne da oni diktiraju uslove, nego vi diktirajte uslove. Ok. To je što se tiče djece. Cool. Ali, šta sa odraslim ljudima? Znači, tinejdžerima i starijim i odraslim, generalno odraslim ljudima. Jer, iako je najviše to traženje pažnje, najviše stvojstvo na djeci i u najvećem procentu to rade djeca, nije sporno, ali veliki broj odrasli ljudi ostaje pri tom djetinjastom ponašanju, jer to je djetinjasto ponašanje, tog nenormalnog traženja pažnje. E, šta s njima raditi? Gle, tu više nema pardona. Dakle, to više nije u pitanju Um, da oni imaju problem. Ako oni imaju problem, ljudi, e, manjite mi se priče traženje bezine pažnje. Imaš problem, uprati se ljekaru, ako je problem zdravstvene prirode, ne znam, ko god vrsti ljekara, psihologu ili šta god, imaš problem, idi riješi problem. Znači, mani mi se traženja pažnje Znači, ovdje ne govorimo o tom traženju pažnje u stvarnom problemu. ako imaš stvarni problem, kaži mi, ima stvarni problem, treba mi to i to, treba mi pomoći, završena priča. Znači, ne govorimo o tom segmentu, nego govorimo o onom djetinjastom traženju pažnje prva stavka, odnosno koja je već tu po redu šesta, ne znam, u videu, a prva stavka kod odrasti jeste klonite ih se. Ma klonite se takvih ljudi. Jednostavno se sklonite od takvih ljudi. Ne, nema ništa tu. Što, zaboravite, ne trebaju na takvi ljudi u životu. Naravno, ne možete uvijek, jer nekada su ti ljudi u porodici, nekada su ti ljudi sa kojima radite svaki dan i ne možete se tek tako kloniti njih. Ali šta onda? E, u tom slučaju naprosto ne udovoljavajte im. Znači, nemojte udovoljavati njihovim hirovima, njihovoj, to je, nazovimo uslovno, potrebi, tom traženju pažnje, da vi radite po onome kako oni, znači, kako oni sviraju i tako vi igrate. Pa nemojte to da radite. nemojte to da radite. Neko oni, budite svjesni šta oni čine, budite svjesni tog njihovog traženja pažnje, ali nemojte da činite ono što oni žele od vas oni traže pažnju, ti gaš i ovo milat i nas i, joj, i samo i slušate, oni brbljaju i brbljaju i vi samo slušate i udovoljavate njihovim hirovima i govorite im kako su oni lijepi, dragi, pametni i sve ostalo kako to već ide. Pogledajte ona prethodna dva videa, jer ovdje neću puno da detaljišem, samo se nadovezujem na one prethodne pa će vam biti sve jasno. Ok, sljedeća stvar jeste da prebacite pažnju na drugoga, jednostavno u toku recimo razgovora, oni ljudi koji, oni koji traže pažnju, samo pričaju o sebi, pričaju o sebi, pričaju o sebi, i hoće sva svjetla reflektora samo na sebe, i vidite da se to dešava, znači znate prvenstveno, već znate kakvi su, ali u svojeno i da ste ih upravo tada upoznali, nebitno je, oni to počnu da rade i vi u tom momentu samo prebacite fokus razgovora na neku treću osobu koja se tu nalazi. Lupiću sada, ne znam. Um, tu su neka um, Milica i neka, ne znam šta, Anica, nebitno, Jelena, eto. I sad ta Milica je ono attention whore, <laughs> izvinite ne izrezalo to se tako kaže, evo, i ona traži pažnju i fokus je samo na njoj i ona počne da priča o nečemu njenom recimo, ne znam, što, nešto što je uradila ili što je se desilo i tako dalje. Znači Milica počne da priča o tome i vi slušate i čujete ti 30 sekundi šta se tu dešava, prepoznali ste da je to u pitanju i sve što treba da uradite jeste fokus na Jelenu i kaže, e Jelena, pa zar se i tebi nije desila ova ista stvar, radite mi ispriče kako je to kod tebe bilo. Ok, Jelena nije od tih ljudi koji traže pažnju, ali će vam reći zbog toga što ste pitali. Naravno, Milica će se osjećati oh, kao da ste je ugasili, onako kod cigaretu da ste ugasili tog momenta na njoj, tako će se ona osjećati, jer ste vi otrgnuli pažnju sa nje i još gore dali tu pažnju koja ona zaslužuje tu pažnju, naravno da ne zasluže, ali ona to misli, i tu ste pažnju poklonili nekoj drugoj osobe, uh, strašno. Ali neka, treba da shvati da nije ona centar pažnje i da ne može da bude centar pažnje. Samo preusmjerite tu pažnju na drugu osobu. To uradite tri puta i znajte da ta milica ili će prestati to da radi, ili će se ona sama kloniti vas. Mislim, vrlo jednostavno, okej. Okay. Um, sljedeća stavka, ako sve to ne djeluje, dakle, prvo Milica, ta Milica, da što Milica, nemojte, vi Milice koje gledate, nemojte se uvrijediti, pa vam ja pomijem to ime, ok, sasvim slučajno. Dakle, recimo, ta neka Milica nije prestala to da radi, a ne kloni se vas, dakle, i dalje je pored vas, i dalje, ne mislim u tom trenutku, nego generalno u životu, i dalje to sve radi, e, pa u tom slučaju suprostavite im se direktno, suprostavite se njoj, njemu, njima, kome god, direktno direktno im u lice kažete, e slušaj, znam šta radiš, znam da je to traženje pažnje, to nije lijepo od tebe, to nije dobro ponašanje, nemoj očekivati od mene da ću ti davati pažnju, Ako ti pažnja, zaista ne treba. U smislu, ako zaista nisi u nekom problemu, ako ti zaista ne treba neka pomoć od mene i tako dalje, nećeš dobijati bezveznu pažnju. Znači, to zaboravi. To jednostavno nećeš od mene dobijati. Iz toga nemoj da tražiš od mene takvu vrstu pažnje. Kraj. I tako nastupajući, pa okej, okay, ono će se stvarno kloniti, ono, mislim, nema više šta da, to, to, to je završena priča više, nema šta da radi, pokušali ste fino, pokušali ste ignorisanje, pokušali ste prebacivanje pažnje, direktno ste rekli, šta dalje, nema dalje. Za prevoj još jedna stavka, ono, tipa kao ono, deseta stavka u ovoj priče, to je, pa dobro ih namlatite, <laughs> ne, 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 šalim se, šalim se, naravno da se šalim. Ili ne. Um, ne možete u ovo, u ovo današnje doba ne možete da ih namlatite nekada bi to bilo tako prije ne znam, 30, 50 ili 500 godina da, opauči bili ste i ponosili i završili ste priču jer na kraju uh, u nekadašnja vremena da, ove pojave su bile mnogo rijeđe daleko rijeđe jer ljudi su odrastali mnogo drugačije i takve se pojave nisu tolerisale niko nije tolerisalo takve stvari prvo roditelji su tukli djecu što i treba raditi. Baš mi rigaš da će namisliti ovo o što sam rekao, da, treba to raditi. Ponekada, na adekvatan način. A odraslima niko nije tolerisao ovako ponašanje. Znači, odraslima apsolutno nikada niko nije tolerisao ovakvu vrstu ponašanja u nekadašnjim starijim vremenima. I ljudi su odrastali mnogo ozbiljnije, odgovornije, bolje i tako dalje. Danas, danas se sve život toleriše, danas vlada ta i politička korektnost i ono sve kao mažanje paženje samo riječima, nemoj slučajno kao da bi se udario po guzici dijete ili tako nešto, ma, ajde molim te. Dakle, kada bi danas moglo da i dobro namlatite, to bi bilo najfunkcionalnije, ali ne može, e, eh, pa prema ne može, koristite ove prekone četiri za odrasle ili ti onih tamo pet uh, mogućnosti za djecu kako da se odnosite prema onima koji samo traže pažnju. Ok, Um, u, u prethodnom videu bio je jedan komentar, čovjek mi pita dobro, a šta je to tvoje kada kažeš na kraju videa kao lajkujte moj video, pa ono kao u smislu nije li to traženje pažnje? Ne, nije, to je marketing. Je, marketing je nekada potreban, za boga, marketing je kraj. I zbog toga evo i na kraju opet taj marketing. Pa naravno da je korisno za moj YouTube kanal da lajkujte ovaj video, stoga lajkujte ovaj video. Naravno, podijelite ga vašim prijateljima, roditeljima prvenstveno, pa i svim ostalim prijateljima, da bi oni pogledali ovo, da bi nešto naučili. Ukoliko već niste, preplatite se na moj YouTube kanal. Moje ime je Boris Teodosivić i mi se vidimo u narednom videu.